Dala, proceduralno, dala, kinete. Dala, proceduralno, dala. Prekinete, proceduralno, dala. Prekinete. Dala, proceduralno, prekinete, proceduralno, Libano. Dala, prekinete, proceduralno, Libano. Prekinete, proceduralno, dala. Dala, proceduralno, dala. Dala, proceduralno, dala. Dala, proceduralno, dala. Prekinete, proceduralno, Libano. Dala, proceduralno, dala, ne pravi. Dala, proceduralno, dala. Dala, proceduralno. Popravi se. Dala. Proceduralno. Dala, proceduralno, dala. Prekinite, dala. Dala. Dala, proceduralno, dala. Nema interneta. Proceduralno. Što pravi sašto cijela rava? Proceduralno barem. Ovo je predsjedatelj Vječka Balarota. Po koji se krste šodemo? Po koji se krste? Zajedno nešto. Alo? Alo, ovaj to Тук, че читаше това.